Snežna vevica u istočnoj Srbiji dan pre kalendarskog proleća izazvala je i nevolje vozačima. Na putu Paraćin-Zaječar, blizu skretanja za selo Šarbanovac, danas oko 15 sati došlo je do saobraćajne nezgode u kojoj je šleper sletao sa puta u Šanac. Na putu je zaustavljen saobraćaj jer je većim delom kamion ostao na kolovozu, a kabina i prvi deo su završili van puta. Kako nezvanično saznajemo, nema povređenih, a očekuje se dolazak dizalice koja će skloniti šleper sa puta. Nakon juče održanih izbora za savete mesnih zajednica u Zaječaru, koalicija Naša kuća Zaječar, SNS, SPS, JS, PSS osvojila je ubedljivu pobedu u 41. mesnoj zajednici od ukupno 46. S druge strane, zadovoljstvo osvojenim rezultatima izrazila je koalicija Pobeda za naš grad dr. Nenad Ristović, koja je osvojila većinu u 4 od 5 gradskih mesnih zajednica. Danas se oglasila i gradska izborna komisija koja je iznela podatke o broju izašlih birača. Na juče održanim izborima za članove Saveta mesnih zajednica u Zaječaru izašlo je 6100 građana, što je 15,9% upisanih birača, a glasanje je prema rečima Dragane Valjević iz Gradske izborne komisije proteklo u demokratskoj atmosferi. Tokom sprovođenja izbora na dan glasanja prema saznanjima Gradske izborne komisije nije bilo nekih neregularnosti, niti narušavanja javnog reda i mira u blizini kao i na samim biračkim mestima. Iz Gradske izborne komisije nisu saopštili preliminarne rezultate, ali su prve rezultate, sinoć 2 sata nakon zatvaranja biračkih mesta, saopštili iz koalicije SNS, SPS, JS, PSS, BK Boško Ničić, koji su rekli da je njihova koalicija odnela ubedljivu pobedu. Mi u ovom trenutku znamo da smo najmanje 40, a možda i 41 od 46 mesnih zajednica ili ubedljivo pobedili ili 100% odneli pobedu. U toku današnjeg dana preskonferenciju održala je koalicija Pobeda za naš grad dr. Nenad Ristović, u kojoj su DS, LDP i Nova stranka. Oni su izrazili zadovoljstvo postignutim rezultatima. Naša koalicija učestvovala je na izborima u 5 mesnih zajednica, gradskih mesnih zajednica, na kojima glasačko pravo ima 70% građana na teritoriji grada Zaječara i od 5 mesnih zajednica odnela je pobedu u 4 mesne zajednice. Koalicija Pobeda za naš grad pobedila je u mesnoj zajednici Timok, u mesnoj zajednici Kraljevica, u mesnoj zajednici Karađorđe Venac i mesnoj zajednici Nikole Pašić. Na jučerašnjim izborima mi smo kandidovali ljude koji su poznati u svojoj ulici, u svojoj mesnoj zajednici, u ovome gradu, u Timočkoj krajini. Ljudi čije porodice žive decenijama, neki vekovima na ovim ognjištima. I zato je naš rezultat takav. Danas je vladajuća koalicija također održala konferenciju za novinare, ističući da opozicija pokušava da zavara javnost navodnom pobedom, jer su rezultati izbora takvi da je koalicija oko SNS-a osvojila 287 od 342 mandata u savetima mesnih zajednica. Ako govorimo o broju osvojenih glasova, ne računajući usput da su birači itekako obmanuti time što se na listi ove koalicije koja se u gradu suprotstavila kao nama nalaze odbornički kandidati koji ne mogu biti članovi Saveta mesne zajednice, zapravo mogu ali da vrate odborničke mandate, tako kaže zakon, da izaberu šta će biti. U slučaju da se desi da se odluče da vrate odborničke mandate, onda je ovaj rezultat. U slučaju da zadrže odborničke mandate, potpuno se menja slika. Nije četvrta mesna zajednica, većinu imamo mi. Ovu konstataciju gradonačelnika Ničića iz koalicije Pobeda za naš grad, dr. Nenad Ristović, odbacuju i tvrde da funkcija člana Saveta mesne zajednice i odbornička funkcija nisu nespojive, kao i da je pobeda opozicije u 4 od 5 gradskih mesnih zajednica nesporna.
S druge strane, na preskonferenciji koalicije Naša kuća Zaječar novinarima su predočeni grafikoni sa brojem osvojenih glasova iz kojih se može zaključiti da je ova koalicija osvojila najveći broj glasova u svakoj mesnoj zajednici pojedinačno, osim u Velikom Izvoru gde je pobedila grupa građana Za naš veliki izvor Neli Nikolić. U dijagnostici i lečenju imamo iskustvo dugo 38 godina. To je dovoljan razlog da dođete u specijalnu bolnicu za rehabilitaciju Gamzigrad u Gamzigradskoj banji. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg bežernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Centar kiropraktike, kompjuterske trakcije kičme, ručne masaže, fizikalne i kineziterapije Radenković. Nedavno je na inicijativu Ministarstva za rad, boračka i socijalna pitanja Republički PIO fond započeo akciju izrade i podele penzionerskih kartica za 1.750.000 penzionera u Srbiji. Prema rečima direktorke PIO fonda iz Bora Verice Čarapić, na teritoriji opštine Majdanpek ima 4850 penzionera. Upravo jednoj grupi penzionera danas su podeljene promotivne identifikacione penzione kartice u maloj sali opštine Majdanpek. Može se koristiti, mislim, ovako u prodavnicama, svuda, na pazaru, nešto. Fino što ove kartice izašlo i sve. Ja mislim, kao jedan kredit. Ova kartica nam dobro, puno znači da primamo, da možemo da pazarimo svuda s njom. Mislim da buduće će bude korisno to. U sredu, 21. marta, 70 zaječarskih penzionera dobit će prve identifikacione kartice koje će zameniti penzioni ček. Svečanost uručenja je u 12 sati u velikoj sali gradske uprave Zaječar. Kartice će izrađivati PIO fond i bit će besplatne. Već od aprila planirano je da svi novi korisnici prava uz rešenje o penziji dobiju i ID karticu, dok će za ostale penzionere sukcesivno biti urađene i podeljene do kraja godine. Kartica će sadržati samo ime i prezime korisnika, identifikacioni broj i filijalu gde prima penziju. Timočki omladinski centar i Narodna banka Srbije nastavljaju sa tribinama kroz koje mladi, ali i svi drugi zainteresovani građani Zaječara mogu naučiti više o finansijama kroz malu školu finansija. Ovaj put tema tribine biće kako pokrenuti svoj posao, izvori finansiranja i kako zaštititi svoja prava. Tribina će biti organizovana sutra u 12 sati u prostoru Za pomak. Medicinska škola u Zaječaru ove godine obeležava 7 decenija rada. Kolektiv škole objavio je na svom sajtu prvi časopis TIBI, a povodom obeležavanja jubileja medicinari će prirediti prezentaciju nekadašnjih listova škola od 1965. do 1971. godine. U godini jubileja Medicinske škole u Zaječaru objavljen je prvi elektronski broj školskog časopisa TIBI. Naziv je dobio po persijskoj reči za medicinu, a njegovom nastanku prethodilo je usavršavanje tima koji je činio bazu za realizaciju ovog posla, u kome su danas praktično svi iz ove škole. Stvaranju jedne takve, da kažem, atmosfere u školi ne može da krene od jednog ili dvoje entuzijasta, pa smo zato i uključili sve nastavnike preko stručnih aktiva, a nastavnici su uključili učenike. I evo danas imamo školski sajt koji se redovno ažurira. U ažuriranju sajta učestvuju svi nastavnici. Bibliotekar je tu da pomaže, ja isto. U stvaranju časopisa također učestvuju svi nastavnici i učenici. Imamo prvi broj koji je izašao u elektronskoj verziji. Drugi broj će da izađe u maju. Današnji časopis TIBI je u neku ruku nastavljač tradicije ove škole da ima svoj časopis. Prvi školski list medicinske škole objavljen je 1965. ali kako nije bilo sredstava za štampu, otkucan je na pisaćoj mašini. Škola je u Zaječarskom arhivu pronašla 20 starih brojeva.
Ima tu interesantnih tema, recimo direktor Dragiša Jovanović govori 69. godine o problemu nedostatka školskog prostora. Mi se i danas susrećemo sa tim problemom nedostatka školskog prostora i velikog interesovanja učenika, što je naravno dobra stvar. Pričamo o interesovanju učenika, naravno. Zanimljiva je stvar, u jednom časopisu sam našla, to je baš ove 71. godine, da medicinska škola Zaječar raspisuje konkurs za upis učenika. Sada to više ne rade škole, nego radi Ministarstvo prosvete. Zatim ima tu članaka koji govore o kulturnim događanjima u gradu, gde se u stvari vidi kako je funkcionisao grad, koje su to sve ustanove funkcionisale i kako je škola u sklopu toga funkcionisala i na koji način je dala doprinos nekom kulturnom identitetu našeg grada. Narednog meseca Medicinska škola će zajedno sa Istorijskim arhivom organizovati prezentaciju i izložbu o starim školskim časopisima, a nakon toga ih predstaviti i na svom školskom sajtu. Povodom svetskog dana Down sindroma, 21. marta Udruženje za L Down Zaječar organizuje humanitarni program u sali muzičke škole Stevan Mokranjac sa početkom 18 sati. Ulaznice, dobrovoljni prilog, poručuju iz udruženja. U subotu je u Zaječaru sniman popularni kviz televizije O2 Stolice. Pažnju velikog broja Zaječaraca, naročito dece, privukla je ekipa kviza koja je po centru tražila takmičare, a svi su želeli da se slikaju sa voditeljem Srđanom Dinčićem. U kvizu opšte kulture učestvovalo je 6 takmičara i svi su dobili novčane nagrade. Kako smo saznali, Stolice snimane u Zaječaru bit će emitovane za 3 nedelje, a osim u Zaječaru snimano je i u Boru. Šahovski klub Majdanpek ima tradiciju dugu 50 godina i trenutno okuplja 30 članova različitih uzrasta uz podršku opštine Majdanpek i brojnih sponzora. Ovaj klub opstaje i trudi se da u skladu sa finansijskim mogućnostima učestvuje na svim važnim turnirima u Srbiji. Inače, na tradicionalnoj manifestaciji Veča šampiona ovaj klub je dobio priznanje za najuspešniji u opštini Majdanpek. Šah nije na listi najpopularnijih sportova, ali zahvaljujući entuzijazmu članova Šahovskog kluba Majdanpek sada je nešto bliži mladima. Tokom prethodnih sezona bilo je zapaženih rezultata kako u pojedinačnoj konkurenciji, tako i u timskom nadmetanju. Imali smo niz nekih dobrih rezultata. Između ostalog, istakao bih 2017. godinu, početak godine, znači otvoreno međunarodno prvenstvo Paraćina, kada je naš igrač FIDE majstor Radomir Garić osvojio taj turnir. To je veliki uspeh za klub i za njega samog i za, da kažem, celu našu opštinu. Učestvovali smo na dosta turnira, ali moram da pomenem ovu Srpsku ligu Grupa Istok, gde smo osvojili prvo mesto i samim tim smo stekli pravo da igramo naredne godine u drugoj ligi Centralne Srbije. Jedan od najuspešnijih takmičara ovog kluba, Radomir Garić, zahvaljujući svojim rezultatima i dobroj atmosferi u klubu, uspeo je da stekne priznanje šahovskog FIDE majstora tokom prethodne sezone. U šahu klub Majdanpek je odlična atmosfera zadnjih godina. To je doprinelo i da se ja pojedinačno iskažem malo više. Osvojio sam titulu FIDE majstora, ovako time se ponosim, jer nije baš lako da su svoji. To pokazuje da niko pre toga, pre mene nije ni osvojio to u Majdanpeku. Otvoreno prvenstvo Majdanpeka sredinom aprila je naredno takmičenje koje očekuje članove šahovskog kluba u Majdanpeku. U utorak će prema najavama meteorologa biti u celoj istočnoj Srbiji oblačno i hladno, sa susnežicom i snegom, ponegde i kiša. U Zaječaru prepodne hmurno, posle podne suvo. Dnevni maksimum 4 stepena, u Majdanpek oblačno i veoma hladno sa snegom, oko 2 stepena se očekuje.